Evo kako komentarišete to sve, dakle i najavljenu posjetu Orbana i povodom tog dogovora između Varheija i Dodika, imali dakle... On je pozvan, koliko ja znam, od predsjedavajućeg vijeća ministara i mi nikada nismo sprečavali bilo koga da dođe u Bosnu i Hercegovinu. Kako ću se ja odnositi spram toga? Mislim, mi smo ovdje u predsjedništvu obaviješteni, jel? O toj posjeti, nismo obaviješteni da li se traži sastanak sa predsjedništvom, ne traži i tako dalje. Kako ću se ja odnositi spram tog pitanja, o tome ćete biti obaviješteni u ovom trenutku, ne mogu ništa dodatno da kažem. U odnosu na ono što sam jučer kazao za medije, ako treba to da ponovim, da kažem da je ta njegova izjava sramna i bezobrazna, da izazov za Evropsku uniju nije kako integrirati Bosnu i Hercegovini u kojoj živi 2 miliona muslimana, Bošnjaci su autohton narod Bosne i Hercegovine, mi živimo ovdje, Bošnjaci su Evropljani i mi želimo da idemo u Evropsku uniju. Pravi izazov za Evropsku uniju su u stvari radikalne, ksenofobne, rasističke politike čiji je zagovornik i gospodin Orban, to je zapravo izazov za Evropsku uniju. Evropska unija nema budućnosti ukoliko te politike budu imale uticaja u Evropskoj uniji. Ja Evropsku uniju vidim kao zajednicu koja se izgrađuje na jedinstvu različitosti, zajednicu koja se izgrađuje na principima zaštite ljudskih sloboda i prava, Evropske konvencije o ljudskim pravima i mi želimo da idemo u tu takvu Evropsku uniju, dakle Bosna i Hercegovina, pa i Bošnjaci u Bosni i Hercegovini želi da idu u tu i takvu Evropsku uniju, a ne u Evropsku uniju koju zagovara Orban i njegova klika. Stvari su dakle potpuno jasne, on se potpuno nekritički stavio na stranu Milorada Dodika. On je političar koji, mislim na, govorim o Orbanu sada, jel, koji već duže vremena zastupa islamofobične stavove i na tome gradi politiku, jel. To naravno neće proći ni u Evropskoj uniji. Ja se nadam da će to prestati i u samoj Mađarskoj.